Posljednji šleper sa bosanskom šljivom za njemačko tržište ispraćen je 22. septembra iz firme Bečejac u Gradačicu. Početak sedmog mjeseca i ev, do današnjeg dana. Izveženo je 30 šlepera oko 600 tona. Govorimo o plasmanu šljive, onda možemo biti zadovoljni sa cijenom, otkupnom cijenom i cijenom u plasmanu kad je u pitanju evropsko tržište. Na evropsko tržište je tokom ove izvozne sezone isporučeno blizu 8000 tona svježe šljive. Jedan dio roda namjenjen industrijskoj proizvodnji je ostao u Bosni i Hercegovini. Problemi na granici sa Hrvatskom, odnosno fitosanitarnim inspektorima s kojima je sezona počela, zahvaljujući i strajnosti izvoznika rješenje na vrijeme. Poljoprivrednici i izvoznici već sada razmišljaju o narednoj sezoni i problemima koji se eventualno opet mogu pojaviti. Ono što trebamo da radimo u narednom periodu jeste da pokrenemo inicijativu da se fitosentarna inspekcija, odnosno fitosentarni nazor i carnjenje obavlja na istom mjestu, a to je da inspektorat pređe na državni nivu. Mi imamo sada inspektorat podijeljen na entitete, tako da podrazumijeva se da firme iz federacije imaju fitosentarni pregled, odnosno inspektorat radi federalni, a da carnjenje obavlja na državni nivu carnici. Tako da to podijeljeno često da naše odavde kamioni moraju ići na Oraše, pa sa Orašja kada dobiju fitosantarni certifikat da idu na gradišku i da tamo prelazi. Međutim, to bi mogli vrlo jednost, pojednostavci da to bude sve na jednom mjestu, odnosno da bude u gradišci ili očekujemo otvaranje novog graničnog prelaza u Svilaju i to bi trebalo da se završava sve na jednom mjestu. Kada su u pitanju naredne izvozne sezone i poljoprivrednici bi trebali razmišljati o tome šta i koliko dugo nude zahtjevnom tržištu Zapadne Evrope. Naime, izvoz iz Bosne i Hercegovine traje tri mjeseca, budući da počne sa ranim sortama Čačanke, a završi s Naši poljoprivrednici bi svoju šljivu mogli prodavati sve do početka novembra, kada bi se iskušali u proizvodnji kasnih sorti. Jedino da još nove sorte sadimo top, hit, mnogi se naši boje jer je to krupna šljiva, ali topa ima više vrsta, ima i sitnija koja liči na stevnu. Mi već radimo na terenu dosta sa poljoprivrednim proizvođačima iz kantonalne privredne komore da stvorimo preduslove sadnje e, e, kasni sorti. Izvoznici šljive ponosni su i na činjenicu da tokom sezone nisu imali primjedbi na kvalitet proizvoda. Koliko je naša šljiva cijenjena na inostranom tržištu potvrđuje podatak da je u Njemačkoj postala zaštićeni BH brand, a cijena joj je skoro u rangu šljiva iz organskog uzgoja.